Sve smo ozbiljno analizirali svako tijelo koje će biti formirano u mehanizmu koordinacije te otklonili sve opasnosti da u procesu djelovanja dođe do bilo kakvog zastoja, rekao je predsjedavajući savjeta ministara BiH Denis Vizdić, te najavio da će naredne sedmice na sastanku sve finalizirati i izaći sa usaglašenim tekstom mehanizma koordinacije. Radili smo vrlo ozbiljno na analizi svakog tijela koja će biti formirana. U mehanizmu koordinacije simulirali smo način njegovog djelovanja kako bi otkrili da li će u bilo kom dijelu procesa doći do mogućnosti bilo kakvog zastoja. U ovome dijelu do sada pređenog teksta mehanizma otklonili smo takve zastoje i zaista ovaj put, evo, govorim i u moje ime i u ime mojih kolega, da ćemo na narednom sastanku, on je zakazan za narednu sedmicu, finiširati ili finalizirati sve ove diskusije koje smo imali danas i izaći sa usaglašenim tekstom mehanizma koordinacije za proces europskih integracija. Federalni premijer Fadil Novalić također je optimista, konstatujući da je usaglašavanje mehanizma koordinacije zaista blizu kraja. Premijerka Srpske Željka Cvijanović smatra da se sada vidi konačna forma ovog složenog sistema koji treba da omogući svim nivoima vlasti da se ponašaju u skladu sa ustavnim ovlaštenjima, ali isto i tako da budu uspješni u izvršavanju evropskih obaveza. Složeno je pitanje, zato je zahtjeva ovoliko mnogo konsultacija. Mislim da smo danas zatvorili neke stvari, neke oblasti, više se na njih ne moramo vraćati, što znači da smo ušli u tu konačnu fazu kad treba još nekoliko stvari doraditi ili više provjeriti. Naši stručni timovi će u četvrtak i petak, dakle ovo što smo danas izdogovarali, opet, dakle, provjeriti, simulirati, vidjeti je li to, da bismo u ponedjeljak mogli da razmijenimo ponovo, dakle, stavove oko toga, imamo pripremljene verzije za naš sastanak sljedeće sedmice. Sastanku su prisustovali i ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda, te entitetski ministri financija Zoran Tegeltija i Jelka Miličević, te specijalni zaslanik Europske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. I naravno da je važno imati mehanizam koji će biti djelotvoran, koji će biti transparentan i koji će na odgovarajući način uključiti apsolutno sve razine vlasti u ovoj zemlji. A i generalno sam mehanizam će nam svakako pomoći u pripremi daljih koraka koji slijede u procesu evropskih integracija, odnosno približavanja Evropskoj uniji. Na marginama sastanka u vezi sa mehanizmom koordinacije, predsjedavajući savjeta ministara BiH i entitetski premijeri susreli su se danas u Sarajevu sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara SAD-a Hojom Jijem. Sastanku je prisustvovala i američka ambasadorica u BiH Maureen Cormack. Zvizdić je upoznao američke zvaničnike o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini i istaknuo značaj njenog evropskog i NATO puta. Naglasio je da je BiH uspjela održati stabilnost i ojačati regionalnu saradnju sa susjedima.